Nitko ništa ne zna, nitko ništa nije vidio. E već je ovome bilo 11 sati, onda smo zvali policiju. Tukli su me, kečkali su me za kosu. Volio bi stvari igrati za velike klubove, ali ne mogu. Htjela bi biti Jelena Karla. Ići ću malo u školu, jer mora ići sada. Nas interesira tko je njoj pisao na toj ask stranici. Kad bi uspio Davidu nogomet, onda bi puno lakše bilo svima.